NET TV Plus. Gledaj Hayat TV i još preko 200 kanala. Bilo gdje u svijetu. 6 mjeseci upola cijene. Kupi odmah na nettvplus.com. Pripadnici Federalne uprave policije pod nadzorom kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona početkom sedmice proveli su operativnu akciju kodnog naziva Live na području ovog kantona, a u vezi s dokumentovanjem osoba kojih se sumnjiči za izvršenje krivičnih djela iznuda i ugrožavanje sigurnosti. Podršku u realizaciji aktivnosti pružili su pripadnici uprave policije Tuzlanskog kantona, kako u ljudskim, tako i u materijalno-tehničkim resursima. Tokom realizacije operativne akcije službenici kantonalnog poreskog ureda Tuzla poduzeli su aktivnosti iz svoje nadležnosti u odnosu na određene objekte, a koji su u vlasništvu osumnjičenih. Idu tamo na poziciju. Na osnovu naredbe općinskog suda u Tuzli uhapšene su tri osobe, dok je za dvijema raspisana operativna potjernica. Policija! Policija! Blokiraj stepenik. Policija, digni ruke, izađi napolje! Na pet lokacija na području Lukavca i Tuzle izvršene su pretresi objekata koje koriste osumnjičeni, a u kojima je pronađeno i oduzeto vatreno oružje, automatska puška i pištolj koji su korišteni za prijetnje, mobiteli i SIM kartice, dokumentacija, skupocjeno vozilo i drugi predmeti koji se mogu dovesti u vezu s izvršenjem krivičnih djela. Naime, osumnjičeni su od kraja 2022. godine poduzimali aktivnosti na iznuđivanju određenih suma novca te upućivali ozbiljne prijetnje po život i tijelo osobama FF, ŠS i AF, kao i članovima njihovih porodica. Osumnjičeni su odranije poznat policijskim i pravosudnim institucijama po vršenju različitih krivičnih djela kako na području Bosne i Hercegovine, tako i na području zemalja Evropske unije, od čega su stekli veliku materijalnu korist, kao i nekretnine na području Tuzlanskog kantona. U više navrata su pravosnažno osuđivani, a pojedini su bili na izdržavanju zatvorske kazne. Uhapšeni su nakon kriminalističke obrade u službenim prostorijama Federalne uprave policije u Tuzli, u zakonskom roku predati u nadležnost kantonalnom tužilaštvu Tuzlanskog kantona uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu.